Ove mjere korone pretežno su pasivne, ovo korona zakon i tako dalje. A aktivna mjera je ekspanzija gradnje i to je razvojna mjera. Usmjerena je na razvoj ekonomije, jer mnogo firmi i mnogo radnika učestvuje u izvođenju, u realizaciji ovih investicija i usmjereni su na kvalitet života građana. Ovaj projekat u ulici Goli Brijegi, dijelu ulice Muharama Merđića, je kompletan projekat. Mijenjaju se stare za nove vodovodne cijevi sa puno vodovodnih priključaka, mijenjaju se stare kanalizacione cijevi, radi se toplifikacija, uvode se cijevi toplifikacije i radi se cesta i trotoar. I to je veliki projekat koji će učiniti kvalitetniji život građanima ove mjesne zajednice, a svakako je uposlio građevinske firme, vrijedan 690.000 maraka.